Kampanja Oktobar mesec pravilne ishrane realizuje se na teritoriji Republike Srbije uz podršku Ministarstva zdravlja sa ciljem skretanja pažnje javnosti da se pravilne navike u ishrani stiču u najranijem uzrastu. Usvajanje zdravih stilova života omogućeno je zajedničkim angažovanjem zdravstvenih i obrazovnih ustanova uz učešće roditelja, medija, društveno-humanitarnih, sportskih, kulturnih i drugih organizacija i udruženja. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot apeluje na građane da i tokom pandemije korona virusa vode računa o ishrani. Pravilna ishrana je glavni faktor za sprečavanje nastanka kardiovaskularnih bolesti, dijabeta i gojaznosti, kaže glavna sestra Centra za prevenciju Doma zdravlja Pirot Danijela Ćirić. Kad govorimo o mesu i mesnim prerađevinama, da damo prednost belom mesu, ćuretini, junetini, da bude zastupljena riba bar 2-3 puta nedeljno. Kad govorimo o soli, da naša ishrana ne bude sa puno masnoći soli, a sa više povrća i voća. Za užine uglavnom da se jede voće i povrće, jer voće je izvor vitamina, minerala, antioksidansa, štiti nas od svih oboljenja, a danas smo u prilici da vidimo da je to jako potrebno. Osim ovih namirnica, vrlo je važno hidrirati. Preporučeni dnevni unos tečnosti je od 1,5 do 2 litra, kaže Ćirićeva. Bilo da to bude voda, ni jedna druga tečnost ne može zameniti vodu. Zašto? Pa blagotvorna dejstva vode su što voda utiče da razgrađuje, znači sve štetne materije koje nastaju u procesu razgradnje masti, u procesu našeg metabolizma. Takođe, dobar unos tečnosti, ali to je 1,5 do 2 litra dnevno, to je dobar unos tečnosti, da utiče kao prevencija raka dojke, debelog creva, zatim mokrične bešike, utiče da imamo manje infekcije urinarnih, bubrežnih. Ove godine u saradnji sa lokalnim zdravstvenim ustanovama Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut raspisao je konkurs za izbor najboljih likovnih i literarnih radova za decu predškolskih ustanova i učenike osnovnih škola o temi Zdravlje na usta ulazi.